U budžetu grada Čačka za 2023. godinu obezbeđena su sredstva iznosa od 29.100.000 dinara za sufinansiranje energetske sanacije porodičnih kuća i stanova zamenom fasadne stolarije, zamenom termičkog omotača objekta, zamenom postojećeg grejača prostora kotlova efikasnijim, ugradnjom toplotnih pumpi i ugradnjom solarnih panela za proizvodnju električne energije za sopstvene potrebe. Ministarstvo rudarstva energetike, Uprava za financije i podsticanje energetske efikasnosti odobrila je sredstva za finansiranje programa energetske sanacije porodičnih kuća i stanova koje sprovode jedinice lokalne samouprave svojim rešenjem kojim su gradu Čačku dodeljena sredstva u visini od 29.100.000 dinara. Grad Čačak zajedno sa finansijskim sredstvima koje je dobio od strane Ministarstva rudarstva energetike, Uprave za finansiranje i podsticanje energetske efikasnosti ima najveća finansijska sredstva za sprovođenje mera energetske sanacije od 131 jedinice lokalne samouprave koje su dobile finansijsku podršku na objavljenom javnom pozivu. Svi budući koraci i pravila u realizaciji navedenog programa biće tehnički detaljno utvrđeni i precizirani u saradnji sa nadležnim Ministarstvom rudarstva i energetike i biće primenjivani na sve jedinice lokalne samouprave kojima su sredstva na navedenom javnom pozivu odobrena. Nakon potpisivanja ugovora o realizaciji programa sa Ministarstvom rudarstva i energetike očekuje se usvajanje potrebnih pravilnika i tekstova javnih poziva sa detaljno utvrđenim kriterijumima od strane lokalnih samouprava, navodi se u saopštenju iz kabineta gradonačelnika Čačka Milana Todorovića. Kako je pojašnjeno, najpre će biti objavljen javni poziv za privredne subjekte, direktne korisnike za sve mere, a nakon izbora privrednih subjekata biće objavljen javni poziv za građane, krajnje korisnike. Ovo je ujedno poziv za sve naše sugrađane da učestvuju u realizaciji programa energetske sanacije, imajući u vidu činjenicu da je grad Čačak u svom budžetu planirao najveća finansijska sredstva za ovu namenu, a od ministarstva je podržan sa sredstvima u istom iznosu, tako da se očekuje da će veliki broj građana biti finansijski podržan prilikom učešća u predviđenim merama energetske efikasnosti, zaključuje se u saopštenju.